Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Ruske snage tokom noći došle su sa zapadne strane do predgrađa Kijeva gde se vode ulične borbe. Vašington je ponudio evakuaciju ukrajinskom predsjedniku Volodimiru Zelenskom koji je on odbio. Rusija je stavila veto na nacrt rezolucije Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija kojom je trebalo da se osudi ruska akcija u Ukrajini. Evropa, London, SAD i Kanada uvode direktne sankcije predsjedniku Rusije Vladimiru Putinu i ruskom ministru spoljnih poslova Sergeju Lavrovu. Policijski čas u Kijevu produžen je i trajaće od 17 do 8 časova. Od ukupnog broja vakcinisanih ljudi na planeti tek nešto više od 12% je iz zemalja trećeg sveta. Zbog toga je Svetska zdravstvena organizacija osnovala centar u Južnoafričkoj republici u kome su razvili svoju RNK vakcinu protiv COVID-a. Ideja je da zemlje sa niskim i srednjim prihodima same proizvode RNK vakcine kako ne bi zavisile od bogatih zemalja. RNK tehnologija za proizvodnju vakcine koja je proizvedena u Južnoafričkoj republici bit će podeljena i sa Srbijom. Jedine vakcine koje koriste RNK tehnologiju su Modernine i Pfizerove, a stručnjaci kažu jedino dobro što je pandemija donela jeste upotreba RNK vakcine. Mačkare ili premundureni dani počele su danas u Golubincima, a u nedelju u 14 časova počeće karneval uz dolazak premundurenih gostiju iz Šapca, Rume, Surčina. Tokom ove dvodnevne manifestacije, koja je od posebnog značaja za opštinu Stara Pazova, meštani sela Golubinci pripremaju maske vezane za aktuelne društvene teme i iz godine u godinu broj gostiju i učesnika raste. I ove godine organizator Mačkara je Hrvatsko kulturno prosvjetno društvo Tomislav, a podršku Sremačkom karnevalu pružili su i opština Stara Pazova, mesna zajednica Golubinci kao i brojni meštani sela. Inače, Golubinci i Mačkare kao tradicionalna manifestacija ispunjavaju sve uslove Federacije evropskih karnevalskih gradova da postanu evropski karnevalski grad, čemu se u budućnosti i teži, ističu organizatori. U holu pozorišne sale u Staroj Pazovi u nedelju 27. februara sa početkom u 18 časova biće održan koncert klasične muzike. Učenici muzičke škole Ljubinka Lazića iz Vojke će se predstaviti na instrumentima koji se uče u ovoj školi, a to su flauta, gitara, violina, tambura, klavir, kontrabas, a ovo je već godinama praksa da se mladi muzičari predstavljaju pred publikom u Staropazovačkoj opštini. Ideja je osnivača ove škole Ljubinka Lazića, magistra kontrabasa, da svakog meseca njeni polaznici imaju javne nastupe, što je najbolja provera stečenog znanja i virtuoznosti, a ujedno se i dela klasika približavaju publici. Iz policijske stanice Stara Pazova apeluju na građane opštine Stara Pazova da ne prelaze prugu, naročito ne u Staroj Pazovi, na mestima gde nije predviđen prelazak iste. Novoizgrađeni prolaz na železničkoj stanici je u funkciji i građani ga mogu koristiti za bezbedan prelazak. Apel upućuju iz razloga što je primećeno da veliki broj građana nedozvoljeno prelazi prugu na kojoj se svakodnevno vrše aktuelna testiranja brzih vozova i koja će potrajati još naravno dve nedelje. Nedozvoljenim kretanjem prugom građani ugrožavaju svoj život i zakonom kažnjivo delo. Također i RŽD International je izdao upozorenje da je zbog testiranja strogo zabranjen pristup trećim licima na ovoj deonici pruge. U posljednjem meču regularnog dela sezone Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove sutra na svom terenu dočekaće ekipu Crvene zvezde iz Beograda. Biće ovo sigurno neizvesna borba dve ekipe sa vrha tabele, a pobjeda će Jedinstvo osigurati ostanak na prvom mestu iste. Utakmica iz Stare Pazove biće u direktnom prenosu na programu RTS-a, a Sremice pozivaju sve sugrađane da dođu i podrže ih u ovom napetom derbiju 18. kola. Vreme sutra pretežno oblačno, vetrovito i hladnije, mestimično sa kišom, ponegde sa snegom, a u brdsko-planinskim predelima sa snegom uz dalje povećanje visine snežnog pokrivača. Najniža jutarnja temperatura od -1 do 3, najviša dnevna biće od 3 do 10 stepeni.
Hvala vam što ste pratili vesti. Ostanite i dalje uz nas. Prijetno.